إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد الركن الثالث ترتشي ركن حجة završili smo prva dva rukna a to je bio nijet i tavaf. Treći rukn je saj između Safe i Merve. Saj je hodanje od Safe do Merve sa nijetom teabuda ili obožavanja Allaha za ođelu. Kada kažemo sa nijetom teabuda, šta nam to znači? Kad kažemo sa nijetom ta'abuda, nijetom obožavanja Allaha ili činjenja ibadeta njemu, šta nam to govori? Šta nam to znači taj dio? Zašto smo to kazali? Maleko da zna. Ko zna neka digne ruku. Reci. Ponovi, ne dajemo. Važnost koju sam primjer, ta dva brda. Ne, mi njima dajemo važnost, svakako. Pošto su bili kipovi tu prije na Safi Mervi, pa su ljudi Arab Predstavan s Herapis vjerovali da je to ulazi u propise tuđe hrvijetsko. Šta znači kada kažemo sa nijetom obožavanja? Da nam je nijet šta? To svakako, to nema razilaženja. To ne moramo naglašavati. Dobro, reci. Da ukaze na ruka, da je ovu ruku sad dobro. Kada kažemo sa nijetom obožavanja, braćo, mislimo time da čovjek koji bi došao i hodao između Safe i Merve želeći da omršavi ili ga žena ganja, on bježi. Ima nagradu kako za to? Molim? Nema. A nema nagrade. Znači, sa nijetom ja hodam između Safe, ja mogu prijatelj pored mene, ja hodam sa njim između Safe i Merve da pričam sa njim. Jel u redu? Ili alim, hodam između Safe i Merve i ja idem za njim da slušam šta govori ili ko me odgovara na pitanje, da se okoristim. Ali to nije sa nijetom čega? Ta'abuda, obožavanja, lah činjenja i ibadeta njemu koji je propisan šerijatski. Zato kažemo, kada kažemo šta je ezan, definicija ezana. Ezan je poziv na namaz u određeno vrijeme sa određenim riječima, sa nijetom obožavanja. Ha. Što znači kada bi čovjek došao i samo učio ezan, tako učio riječ ezana, kako idu, a ne bi nijetio ezan, učenje ezana, niti time želio obožavanje, ne bi mu šta bio ezan validan. Mora znači biti sa nijetom čega? Obožavanja. Zato kažemo, kada kažemo obožavanje, isključili smo znači ono što nije post. Šta je post? Sustezanje od svega što kvari post od nastupa zore do zalaska sunca sa nijetom čega? Obožavanja. Odmah si iz te definicije si izdvojio onoga ko želi da posti da omršavi. Jel u redu? Ne jede i ne pije, ali ne ciljem ibadeta, nego ciljem čega?
ima viška kila pa želi da i se riješi. U redu. To ne ulazi, znači, ne smatra se čime. Ne smatra se, znači, podužavanje. Pa nijet je, znači, ovdje svakako, jeli, ovaj bitan, kakvim nijetom čovjek, jeli, to čini. Dakle, saj je hodanje između Safe i Merve sa nijetom ibadeta Allahu tebarake wa ta'ala, koji ima 7 krugova. Nazvat ćemo ih krugovi, iako nisu klasični krugovi, no međutim, jeste odlazak i povratak, u jednom tom jeli, vidu sačinjava krug. Saji između Safa i Merve je rukn hađa po mišljenju malikijskih učenjaka i to je jedan rivajet od imama Ahmeda, isto tako kaže imam Šafija. To je stav Ishaka ibn Rahavaja, Ebu Seura i drugih pravnika. Prenosi se isto tako od Ibn Omara i od Džabere, od Ajše, da su govorili ko zaboravi, znači jedan krug, ili smatrali su da je to rukn, ako zaboravi jedan krug ili dio toga kruga, ne vrijedi mu, znači saji, odnosno ne vrijedi mu šta? Hač. Morao bi upotpuniti ga taman kada bi se sjetio negdje tamo da je otišao daleko, morao bi se vratiti, upotpuniti, kao što smo govorili po pitanju čega? Tavafa, je li tako? Govorili smo da li je koliko je ograničen, da li je ograničen u Zulhidžetu, da li je ograničen da ima šarika u Zulhidžetu, da li je šarika ili ona tri, Zulhidžet, ili je mimo toga, da bi ga morao upotpuniti. Morao bi ga upotpuniti. A ako bi ga ostavio, njegov hađ bi bio neispravan. Uzvišeni Allah te barake od Allah kaže inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta wa tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Safa i Marwa su Allahovi ajeti, njegovi znakovi, simboli, znači mjesta časna. Faman hajja al-bayta wa tamara, pa ko bude hađ obavljao ili umru, nema smetnje da oko njih obiđe. Nema smetnje da oko njih obiđe. Došao je Urve i upitao Ajšu radijallahu ta'ala anha, kaže, majko vjernika, uzvišeni Allah kaže, nema smetnje da obiđe oko njih. Nema smetnje. Pa mu je kazala, kaže, nema smetnje nikome da to učini. Pa mu je kazala, ružno je to što si rekao. To se odnosi, ili ovaj ajet je objavljen tim povodom što su ljudi odlazili i nijetili, znači, ibadet menatu, kipu poznatom, je li tako? Lat, Uzza, menat, najpoznatiji kipovi, znači, koji je bilo to vrijeme. Pa su ljudi, nakon toga, nisu htjeli da obilaze im Safe i Merve. Bilo je neugodno da to čine. Pa kada su primili islamu, pitali su poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o tome. Kaže, Allahu poslanik, nama je bilo neugodno da nakon toga obilazimo i Safe i Merve, pa je uzvišeni Allah objavio inna safa wal marwata min sha'airillah. Pa nema smetnje da se, znači, oko njih obiđe. Što ne znači, znači da ovaj ajet, ako došao, nema smetnje, da je to nešto šta po izboru. Jel? Da u amen ehlul kitabi le kane hajrel nahum. Da kitabije povjeruju, to bi im bilo bolje. Znači, to i što ne vjeruju, i to je dobro. Jer i to je hajr. Samo da povjeruju, bilo bi malo bolje. Ne znači to. Nema to za značenje, ali tako? Aha. Čovjeku kažeš, kada krade, kažeš mu da ne kradeš, bilo bi ti bolje. To ne znači da je dozvoljeno da krade, ali tako? Isto ovdje, nema smetnje da oko njih obiđe je došlo do povoda. Subhanallah, kako uzvišen je Allah zađer na lijep način, kako na blag način pojašnjava propise koji su bili, znači, očita greška od ljudi. Dalje, kaže Ajša radijallahu ta'ala anha u ovoj predaji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je činio saj između Safe i Merve. I to nema pravo niko ostaviti. Drugi dokaz je, odnosno, jeli, koji ulema dokazuje da je saji rukn hađa, jesu riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, is'au fe inna Allahe ketebe alejkum us-sa'i.
jeli, hodajte između Safe i Merve, to vam je Allah propisao. To vam je Allah propisao. Ajša radijallahu ta'ala kaže, hodao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme između Safe i Merve i muslimani, pa je to njegova praksa. I tako mi Allaha neće Allah upotpuniti, neće upotpuniti hađu onome ko ne tavafi između Safe i Merve. I došlo je kod imama Ebu Davuda i kod Al-Begavija, kod imama Al-Bejheqija, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je dobila ciklus na hađu, da je rekao je poslanik alejhi salatu vesselam, tvoj tavaf po Kjabe između Safe i Merve vrijedi ti, zadovoljava i za tvoj hađ i za tvoju umru. Pa da nije bilo obavezno, ne bi rekao šta vrijediti i zadovoljava. Jer nešto što nije obavezno, onako nije dužo, znači obavljati. Kaže Amr ibn Dinar, pitali smo ibn Omara o čovjeku koji tavafi oko Kjabe, ali neće da čini saji. Može li nakon toga imati odnos sa svojom suprugom? Znači, to je onaj drugi tehalulin, ono veliko ono oslobađanje, jeli, o kome smo govorili. Pa mu je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavio tavaf 7 krugova i klanjao je iza Mekamu Ibrahima, potom je obavio saji. Potom je proučio da kad kjane lekum fi rasulillahi usvetun hasene, vi u vašem poslaniku imate najbolji, odnosno imate divan primjer. I pitali su Džabir ibn Abdillaha, pa kaže, ne smije joj se približiti dok ne obavi saji. Zato što saji prati šta? Tavaf oko čega? Oko Kjabe, je li tako? Imamo i druga dva mišljenja kod uleme. Prvo je mišljenje Ebu Hanife da je saji vađib. I to je stav Seurija i Hasan al-Basrija. A koga ostavi mora šta? Iskupiti se, je li tako? Za vađib se iskupljuje. I vađib, kada se ostavi vađib, to se popravlja na hađu sa žrtvom, je li tako? U ovome slučaju, je li? Popravi se to žrtvom. Dok smatra Enes ibn Malik, Abdullah ibn Zubeir, Muhammed ibn Sirin, da je saji sunnet, da je to sunnet. I to bi se moglo shvatiti iz riječi ibn Abbas, ibn Mesuda i Ubej ibn Kaaba. To je iz njegovih kirajeta, načina učenja Kur'ana, ovoga ajeta. Se moglo shvatiti da je to sunnet. U svakom slučaju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikada ostavio saji. To je stalno činio, znači, i na umrama. Koliko je umrio obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? 4. I na hađu oprosnom. I nije poznato da je neko ostavio saji, da ga nije činio. Što se tiče tavafa i saija kod Karina i kod Mutemetija, govorimo o Karinu i koji obavlja hađiju, umru, vežući obrede jedne za druge, i Mutemetija onaj koji razdvaja ih, a o čovjek koji je mufrid, jasno je, on je dužan da obavi šta? Hađ i obavlja jedan tavaf i jedan saj, nema za njega ništa drugo. Ali je pitanje ovdje kod, znači vezano za Mufrida i Kari, odnosno za Mutemetiju i Karina. Tu imamo 3 mišljenja različita. Prvo mišljenje je da trebaju obaviti svaki po 2 sajija i prije toga 2 tavafa. Govorimo o čemu? O Karinu i Mutemetiju. I to je stav Ibn Mesauda i Sufjana Seurija i Ebu Hanife, Euzaija i to je jedan rivajet od imama Ahmeda.
Imamo drugo mišljenje koje je suprotno ovome, a to je da trebaju obaviti oba dva samo po jedan tavaf i jedan šta? Saj. To je stav poznat kod učenjaka Selefa od Ata i Tausa, Hasan al-Basrija. Oprostite, to je stav Šehhul Islama Ibn Tejmije, Ibn Kajima. Oni su odabrali, znači, ovaj stav da je dovoljno po jedan tavaf i jedan saj. Ima jedan rivajet od Ahmeda isto koji kaže da je to, znači, da će se obaviti na ovakav način. I treće je da treba obaviti, utemetija da treba obaviti dva tavafa i dva sajija, tavaf za umru i tavaf za što? Za hač, kao saji za umru i saji za hač, jer je odvojio potpuno. Potpunosti je znači odvojio, jer on između toga ima šta? Šta ima utemetija između? Oslobođen je u potpunosti svega. Znači sve mu je halal. Od onoga što je Allah šta? Dozvolio, jel tako? Sve mu je halal od onoga što je uzvišen Allah dozvolio. I drugo, da Karin ima saj jedan. Da Karin ima saj. I to je stava ta i Tavusa i Hasan al-Basrija i Malika i Šafije i to je jedan rivajet od imama Ahmeda. Znači da ima jedan saj. Dobro. Došao u Meku, obavio koji tavaf? Karin, koji tavaf obavlja? Koji tavaf obavlja? Tezul mesdžid. Tavaf tahije. Tavaf tahije. Šta je tavaf tahije? Tavaf el kudum. Tavaf dolaska, tako? I obavi samo tavaf dolaska. Ako učini saji posle njega, ne mora prvog dana Bajrama činiti šta? Saji. Jer je njemu šta? Jedan saji kod ovih učenjaka. Kod Šehhul Islama Ibn Tejmije svakako. Za razliku od prve skupine. Za razliku od Ebu Hanife i Leuzaje i drugi. A ako tada obavi tavaf, a ne obavi saji, onda mu saji ostaje za kada? Za Bajram. Onda će da Bajram činiti saj. Yes. Prvo mišljenje je slabo da imaju dva. A to što nema argumenta niti dokaza jasnom o njemu osim u etimu l-hađe vol-umrete lillah. Radi Allaha hađe umru potpunite, ali ne znači, znači ako se obavi jedan put da se neće potpuniti, jer je propis takav. I došle su različiti rivajeti kada je u pitanju ovaj obavljanje ili tavafa i saija. Stoga je, jeste znači, razilaženje među ulemom. Imamo hadis Džabira u kome se kaže nije poslanik sa osvijem i ashabi nisu tavafili između Safe i Merve osim jedan tavaf. Ajša radijallahu ta'ala kaže da je poslanik sa osvijem rekao dovoljno ti je šta? Za tvoj dovoljan ti je tavaf jedan i između Safe i Merve za tvoju hađu, tvoj hađi za tvoju umru. A ona je bila Karin. Bila je Karin. Mi smo govorili da postoji veliko razilaženje među ulemom, znači koju vrstu je hađa obavio poslanik sa osaname i shodno tome se razilaze da koja je vrsta hađa najbolja. I došla je od Ajše radijallahu ta'ala anha, kako bilježe Buharija i Muslim, da je kazala pa su obavili tavaf oni koji su nijetili umru. Obavili su tavaf oko Kabe i između Safe i Merve, potom su oslobođeni. Potom su tavafili drugi tavaf kada su se vratili sa Mine. A oni koji su spojili hađi umru, tavafili su jedan tavaf. Pa je ovdje Džabir negirao, a Ajša je šta? Šta je Ajša uradila? Potvrdila.
Je li tako? Ste razumjeli? Ajša kaže, tavafili su, šta? Kada su došli, pa su oslobodili se, a, bilo im je dozvoljeno sve, pa su nakon toga ponovo šta? Tavafili kada se vratili sa Mine, na dan Bajrama, u redu. Pa su prvo obavili, Ajša govori o kome? Onome koje je obavio šta? Koje je bio u temetijan, koje je obavio temetua. Obavio je hađ, znači prvo umru, potom govori o hađu. A kaže, oni koji su spojili, misli koji su imali kiran, oni su, kaže, tavafili jedan tavaf. Je li u redu? Oni su tavafili šta? Jedan tavaf. Znači nisu tavafili za hađi za umru ponaosob. Nisu tavafili zašto za hađi za umru ponaosob. Nemoj da vas buni koji tavaf? Tavaful kudum. Nemoj da vas to buni. Tavaful kudum je sunnet, to nema veze ovdje sad. Mi govorimo o čemu? Šta je obaveza da se obavi? Zato je kod kirana spajaju se obred i ulaze jedni u drugi. Zato po većini uleme za kiran treba šta? Treba da se zakolje žrtva. Kod džumhura uleme. Znači, da se zakolje žrtva. U svakom slučaju, najispravnije je mišljenje da ovo treće, to je mišljenje džumhura uleme, koji kažu da treba tavaf za mutemetiju, da trebaju dva, dva, a za karina jedan. Kada govorimo o čemu? O tavafu i o saiju. Znači kod karina i za tavaf i za saiju. Jeste, ova ima, mutemetija ima dva tavafa, mora obaviti dva tavafa u džuben, obavezno mora obaviti dva tavafa. Jedan za hađ, a prije toga jedan za umru. A karin mora, znači on spaja, znači on spaja te tavafe. Znači to je stav džumhura u leme. Je li dozvoljeno obaviti saj prije tavafa? Malik i Šafija i Ebu Hanife, rahimehumullah, kažu da nije dozvoljeno. Ne smije doći, a, šta? Saji između Safe i Merve prije tavafa. Pa ako se to desi, mora se ponoviti. S tim što Malik i Ebu Hanife kažu, mora ponoviti i tavaf i saji. Jel u redu? Dok imam Šafija, kaže dovoljno da ponovi šta? Saji, zato što je došao šta? Prije tavafa, pa bi onda bio samo računat šta? Tavaf. I ostaje mu saji. Morao bi, znači, to ponoviti. Da bi saji došao poslije tavafa. Ovo dokazuju riječima poslanika sa osvrame kada je rekao Ajša radijallahu ta'ala anha, dovoljan ti je jedan tavaf oko Kabe i jedan saj za tvoj hađ i za tvoju umru. Tvoj hađ i za tvoju umru. A rekao je Ajši, čini sve što čini šta? Hađija osim čega? Tavafa. Dobro, je li obavila ona saj? Nije. Nije, znači. Ostavila je, jeli, saj iza čega? Tavaf. Pa je onda propis jedan. No, međutim, dozvoljeno je ženi da tavafi između Safe i Merve, iako nije pod taharetom, iako bila u hajzu. Može tavafiti. Između Safe šta i Merve. No, međutim, nije joj dozvoljeno. Nije joj što dozvoljeno. Je li to dokaz onda da ovaj, što Ajša nije tavafila između Safe i Merve, je li to dokaz da ne može žena tu tavafiti ako je u ciklusu? Je li to dokaz u tome? Jeste razumjeli pitanje? Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem zabranio Ajši da tavafi oko Kabe. Zato što je šta u ciklusu.
Jel u redu? Ona nije tavafila između Safe i Merve, isto tako. Je li to dokaz da žena koja je u hajzu ne smije tavafiti između Safe i Merve? Nije, to su dva različita, rekao tako. Nije. Jeste dva različita, ali nije ni obavila ovaj drugi. Ona je činila sve što čini hađija, ali nije obavila tavaf i saji. Je li to dokaz da žena ne može tavafiti između Safe i Merve zato što je u hajzu? Nije, ali je dokaz da ne može... ovo bez ovoga. Nema ruka, onda... Postoji mogućnost, dakle, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada ona nije obavila, znači, saji između Safe i Merve, zato što je saju treba pretvoditi šta? Pretvoditi tavaf. A tavaf ne može obaviti zato što ima zapreku šerijatsku. Pa je onda odgodila šta i? Saj. Znači što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem toga dana govorio, za šta je god upitan da se radi, kaže, i falu ala harač. Kaže, ja sam uradio to prije toga, to sam uradio to prije uradio. Međutim, nije ovaj došlo, znači, da se radi saji prije tava. Dakle, ženi koja je u ciklusu, dozvoljeno je da čini saji. I došlo od Ibnu Omara da je upitan o tome, pa je dozvolio. Rekao je, nakon tavafa, dobila ciklus žena, kaže, neka nastavi sa tavafom između Safe i Merve. Tako bilježi mi je Šejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Došlo u jednoj predaji da se kaže, radi sve što radi hadžija, ali nemoj tavafiti oko Kijabe i nemoj tavafiti između Safe i Merve. Ali ovaj dodatak, nemoj tavafiti između Safe i Merve, je izniman, nije vjerodostojan, on je slab. A kažemo, postoji mogućnost šta? Da je zabranio da tavafi između Safe i Merve zato što je tome trebalo pretvoditi šta? Trebalo pretvoditi tavaf oko Kjabe, a ne da je to zabranjeno samo, jeli, po sebi. Propis vezani za tavaf između, odnosno tavaf između Safe i Merve. Prvo, uvjeti ispravnosti. Uvjetuje se za ispravnost nekoliko stvari. Prvo, da bude poslije ispravno obavljenog tavafa. To je kod džumhura islamskih učenjaka. Prije ispravno obavljenog, znači tavafa oko Kjabe. Da bude 7 krugova. Počne se od Safe i završi se na Mervi. A ako sumnja u broj krugova, treba dodati, znači, ili računati ono što, na što je ubijeđen, ili manji broj uzeti. Da počne sa Safe, to je treći, i da završi na Mervi. Kada bi počeo sa Merve i završio na Safi, morao bi dodati koliko još? Još jedan. Još jedan bi morao dodati. Zato što se onaj prvi od Merve do Safe ne bi šta? Računao. Kao da dođeš na tavaf i postaje crnog kamena, jedno 4-5 koraka, uđeš i kreneš. I dođeš do crnog kamena. Kažemo, taj se krug ne broji, je li tako? Počni ponovo od crnog kamena, jer si, znači, počeo si sa mjesta koje nije, ne, od njega se ne treba počinjati, u redu. Tako je ovdje isto, sa Merve ko dođe, jer ponekad čovjek, koji, ljudi koji stanuju na strani tamo Merve, kada ulaze, ili u redu, ulaze, ili čovjek kada završi ponekad tavaf, kada polako iziđe, ode, pa tamo s one strane, ode skroz pa uđe tamo gdje je Merva, ili u redu. Ide pola kruga, ili više od pola kruga ide kruga, to se ništa ne računa. Moraš biti na Safi, popeti se na Safu i vidjet ćemo da šta je sunnet ili kada se čovjek popne i nakon toga početi čime? Sa tavafom. Pa šerijat šta je, granice koje postoji, koje je precizirao, dakle se počinje gdje se završava, znači ovaj, to se mora uobziriti. Da bude saji, znači na mjestu koji je predviđen da se čini saji, da bude na tom ili mjestu. A to je poznati put između dva brežuljka, između brežuljka Safe i brežuljka Merve. Put, znači, koji je bio i koji je danas napravljen, jer ne može čovjek ovaj da tavafi, da iziđe ovaj, da ode, iziđe van Safe, pa ode kroz harem nekuda tamo iza Kjabe, pa se izvuče, pa opet nazad se vrati. Jel u redu? Nego moraš ići putem koji je između Safe šta i Merve.
Ne možeš otići napolje, izaći van, pa zaobići iz jednog hotela, pa se ponovno vratiti, znači ući unutra pa ići. To nije put, šta, koji je predviđen za za saji, za tavaf, između Safa i Merve, jel? I poslanik je za tome kao hudu, ani me nasi, kako ono mi je pojasnio, znači kako, kako se obavezu, uzmite od mene propise, hađa i umre, a ono mi je pojasnio, sallallahu alaihi sallam, kako to izgleda. Ovdje ima danas jedan problem, a to je proširenje Safa i Merve. Došlo je do velikog proširenja između Safa i Merve. Hoćemo kazati, ovaj mesa ili put za činjenje saja je proširen. Duplo. Duplo je proširen. I oko toga se ovaj prašina digla velika među učenjacima od onih koji dozvoljavaju i onih koji zabranjuju i onih koji su suzdržani po mišljenju. Pa ćemo, išalo htjela u narednom predavanju, prije predavanja ćemo o tome nešto progovoriti, budući da nemamo vremena sada. Pa ćemo u narednom predavanju, znači, nešto progovoriti više o tom proširenju. O proširenju puta za saji. Da li je to šerijatski validno? Šta učenjaci kažu po tome pitanju? Da vidimo granice koje su postavljene. Šta je određeno po pitanju sajija? Početak i kraj ili određena širina, pa ćemo šalotar o tome govoriti narednog puta. Učinjaci su govorili, nije u vrijeme kada su poput imama el-Fakihija i imama el-Ezraqija koji su pisali o Mekki. Govorili su znači o tim ovaj granicama, pa ćemo vidjeti su to granice samo koje su, o kojima su oni govorili, koje su postojale tad u to vrijeme, jer su to zaista šerijatske granice koje se ne smiju prelaziti. Dotaćemo se toga inšallah. Sunneti sajja. Da čovjek bude na taharetu. Da čovjek bude na taharetu, bio muškarac ili žena. Da bude pod abdestom. Da dotakne crni kamen prije nego što iziđe na put, odnosno što se popne na safu. Kako je činio poslanik, sa osam kako došlo od Isu Džabira. Kad dođe do Safe da prouči ajet inna safa ul marwata min sha'airillah, prouči taj ajet kako je učio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ebdeu bima beda Allahu bihi, počeću odakle je Allah počeo, tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da se okrene peto i šesto, da se okrene prema Kjabi na Safi i da prouči la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahda, anjaza wa'da, wa nassara abdahu, wa hazama al-ahzaba wahda. To je dova koju će proučiti gdje na Safi. Nakon učenja ajeta, proučit će ovu dovu. Potom će dobiti kako želi, čime želiš, na kom jeziku želiš. Dovi, kako ti je lakše. Čak ovu dovu kada ne bi znao na arapskom, pa da ima nešto da je pročita, ili da je prouči na svom jeziku prevodu, neće smijeti. Iako je bolje da se uči na arapskom jeziku. Ova dova, zato što ona došla tu. A nakon toga da čovjek dovi čime želi, neće smetiti. I onda sve to ponovi tri puta. Saf je do, kad dođe na Saf, pogleda, okrene se prema Kjabi i dovi. No, međutim, danas sa Safe se Kjaba ne može vidjeti osim samo na jednom ili dva mjesta između stubovama. Jako se malo Kjabe vidi, znači sa Safe. Nekada se Safa vidjela, ali u potpunosti nije bilo stubova, nije bilo ništa, no međutim, danas je to zatvoreno, tako da je malo se Kjabe može vidjeti ovaj, ili, niti je obavez da se gleda u Kjabu, pitanje da je čovjek okrenut šta prema Kjabu. Jer gledanje u Kjabu ibadet. Hadis, gledanje u Kjabu je ibadet, to je hadis batel. Hadis neispravan. Hadis je neispravan da je gledanje u Kjabu ibadet. Nema dokaza da je gledanje u Kjabu ibadet. Može biti sa strane da čovjek dođe da mu se srce raznježi, da mu se iman malo poveća, naravno kada čovjek dođe na to mjesto razlikuje se. Međutim, da je to klasično, da čovjek stoji da gleda u Kjabu, da je to ibadet. Zato ispravno je mišljenje da se ne gleda u Kjabu dok čovjek stoji, dok čovjek stoji u namazu. Neko kaže ko je ispred Kjabe dole onome, znači sahanu, jel, jesi tavafi,
da se gleda u Kjabu. To nema dokaza. Nema dokaza da se gleda u Kjabu. Ispravno mišljenje da je po tome pitanju Kjaba i druge džamije da sve jedno. Kako nećeš u džamiji gledati u mihrab? Jeli? Nećeš gledati u mihrab koji je svakako novotarija? Tako nećeš gledati ni u šta? U Kjabu. Nećeš gledati u Kjabu. Jesu. To se ponovi, dakle, šta? Tri puta. To se ponovi tri puta. Dozvoljeno mu je da između Safa i Merve hoda, znači jašući našto ako ima kakva korist u tome, kako je činio poslanik sa Losanem kada se ljudi okupilo oko njega, uzjahao je, jer su ga ljudi tada pitali i svi su žurili da tavafe sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, kaže Ibn Abbas, ali je hodanje bolje, znači ako čovjek nema potrebe, bolje je hodati nego jahati, odnosno koristili danas kolica i slično tome. Osmo, da požuri između dva zelena svjetla. Imate dva zelena svjetla koji su bliže Safi nego Mervi. I između njih je Hadžara radijallahu ta'ala anha trčala. Hadžara ili Sara, ko je bio? Ko je rodio Ismaila? Hadžara, ona je bila šta? Šta je bila? Žena. Svakako, šta je bila? Odakle je ona žena Ibrahima? Robija Sare. Robija Sare je bila. Pa je poklela Ibrahim. Pa kada se ovaj... Kada je rodila sina, razljutila se Sara. Sar. Ispravno se kaže Sara. Sa dva R. Sara. Mi kažemo Sara, jel? Ispravno da imaju dva R. Razljutila se i za, u nekim predajama sam ovdje zavjetovala da će otkinuti neke dijelove tijela. Pa je Ibrahim a.s. kaže se u nekim verzijama uzeo i odveo je u Meku. Radi Allahu ta'ala anhuma. U svakom slučaju ona je ostavila sina pored Kabe. I išla bi, tražila nekoga, nema nikoga. Ostavljena je znači u mjestu gdje ništa ne rađa, nikoga nema. Pa kada bi išla sa Safe prema Mervi, bila bi, znači, blaga jedna dolina. Pa kada bi ušla u dolinu, ne bi vidjela sina koga je ostavila tamo. Pa bi potrčala tu, dok se ne popne, a nije se popela gdje na Mervu, nego je to sve put. I onda se popne i tada ga vidi. I onda bi opet polako, jer dok je pod okom, joj je lakše, u redu. No, međutim, kada bi se tu spustila, tada bi požurila da što prije se digne, da može šta opet vidjeti svoje dijete. Jel u redu? Pa je to da, znači, hodala na takav način. Pa je sunnet kada se dođe do tog mjesta s jedne i s druge strane da se požuri i ne da se trči kao što neki trče samo polako. Malo brže nego, ili nekako brzo hodaj, ne, nego da se požuri. Znači da se slobodno korak pruži kao trčanje. Trčanje ne mora sada biti, jeli, pretjerano brzo, ali da se potrči slobodno, znači u tome nema nikakve smetnje. I to je samo za svakako za muškarce, ne za žene. I hvala Allahu, rijetko se može vidjeti da žensko trči između ovih mjesta. Rijetko se može vidjeti, znači, da žensko trči ovaj na ovim mjestima. Dalje je da dovi čime želi, kao po pitanju tavafa, jer je došlo od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu da je dovio Rabbi ighfir warham innaka antal azzul akram i bilo kakve druge dove da dovi, nema određenih dova ni po pitanju tavafa, ni po pitanju čega. Sa'ija, osim kazali smo što dovu na kraju završi između jemenskog i crnog kamena, završi sa Rabbenatina fi dunja hasene, jer je tako kao kaže šejh Islam ibn Tejmije, poslanik sallallahu alejhi ve sellem završavao šta svoje dove. Da učini isto na Mervi što je učinio na Safi. Od dova. Ovdje autor ništa više nije spominjao. Ispravno je da neće ponavljati ajet. Da se ajet uči samo na prvi put. Prvi put samo kada se popne na Mervu. Oprosti, na Safu. Na Safu. Nema učenja ajeta, znači na Mervu. Isto tako stane, okrene se prema
Kjabi, ne vidi sa Merve Kjabu, nikako, ni podrazno, ni na jednom spratu. Ne znam, ono je gore zadnjim četvrtom, zadnji što je urađen, nisam gore, nikad nisam činio sa i gore, uglavnom, ne vjerujem da se je dozgo vidi Kjabu. I čini znači isto. Nakon toga skrati kosu ili obrije. Kada je u pitanju mutemetija, njemu je bolje da šta? Da? Skrati kosu. Jer će imati i brijanje. Jel u redu? Imaće brijanje prvog dana hadža, a za brijanje ima nagradu, kako je došlo određenim hadisima, iako su im neki prigovarali, svaku obrijanu dlaku da ima nagradu. No, međutim, šejh Albani je prihvatio neke od ovih hadisa. Kada će Karin, šta će on raditi? Će on ubijeti ili će kratiti? Ili neće ništa? A? Može jedno i drugo, za svaki slučaj, jel? Ko se brije dva puta, ili ko krati dva puta? Temete. Karin nema ništa sad s ovim. On spaja obrede čega? Hadža i? Red. Spaja obrede hadža i umre. Osmi dan koji se zove Jomu Taruje. Osmi dan hadžije izlaze iz Mekke na Minu. Onaj koji je bio mufrid i mutemetija, oni nijete izlazak, odnosno nijete hač, je u redu. Jer je prvo mutemetija nijetio umru, a mufrid šta je nijetio? Molim? Šta je mufrid nijetio prije osmog dana Zulhidžeta? Pa ništa nije nijetio. Ništa nije nijetio, pa nije ništa. Šta će nijetiti? On obavlja samo hač. A vrijeme hađa počinje, odnosno obred je hađa počinje u osmog šta? Dhulhidžeta. Osmog Dhulhidžeta. A on ništa nije nijetio. Pa ovdje nijeti samo ko? Mutemetija i mufrid. A šta je sa Karinom? Što on ne nijeti? Ako iziđemo, braću, iz ovoga, da niste shvatili šta je mufrid, šta je Karin i šta je mutemetija, onda je problematično. On je zanijetio i on je ostao šta u svojim ihramima. On ne skida ihrame, on biva u ihramima dalje, on je uvijek u obredima. Njemu je zabranjeno da čini ono što je zabranjeno da, ovaj, jeli, hađi da čini u tom slučaju. On je znači pod ihramima. Mufrid nije svakako imao ihrama, jer i taj dan oblači, hoće samo da obavi hađi. A mutemetija je šta? Nakon umre, oslobodio se ihrama i oslobodio se zabranjenih stvari. I izišao iz čega? Iz obreda. Pa mutemetija nije u obredima, ali izišao iz obreda umranskih, a Karin nikako nije ni ušao šta u obrede. Pa moraju nijeti dok nijet od ovaj, oprosti, mufrid, nikako nije ni ušao. A Karin je ostao i zato njemu ne treba poseban nijet, jer jedan nijet vrijedi za hadž. Ispravno je da ne treba za svaki novi rukn šta. Ne treba tebi nijet posebno, danas idem na Arefat i nijetim posebno. Ne, kad nijetiš ulazak u obrede, tada nijetiš da obaviš šta? Hadž sa njegovim celokupnim ruknovima i vađivima i sunnetima. I ne moraš za svaku stvar imati šta? Poseban nijet.
to više liči namazu nego postu. Kod posta svaki dan, po ispravnom mišljenju, treba šta? Novi nijeti. Iako neka ulema kaže, može na početku Ramazana da se sve nijeti. Poznato je to mišljenje. No, međutim, ispravnije je da su dani Ramazana odvojeni po svojim ibadetima. Zato kad pokvariš jedan dan, nećeš pokvariti šta? Drugi dan. Jedan dan si pokvario jelom, pićem ili nečim drugim. Naredni dan posti ispravno je. Za taj jedan dan imaš li opravdanje, to je druga stvar. No, međutim, neće utjecati na ispravnost čega ostali dana. Za razliku od hađa, nemoj stojati na Arefatu. Možeš kazati, moj hađ sav ispravan osim Arefata. Kažemo, tu je problem baš. Ili ispravan je sav hađ, samo što tavaf nisam obavio, tavaf od ifada, ja ga nisam, drugi mi je hađ, sam je ispravan. Ništa ti nije ispravan. Da kažeš, cijeli mi je namaz ispravan, samo drugi rekat mi je pokvaren. Ne može. Mora biti ili četiri, odnosno tri ili dva, bitno koliko je rekat, ili ništa. Pa su povezani. E tako je ovdje. Tako je, znači, ovdje. Znači, nije te šta? Ulazak u hađske obrede. Nije te hađ. Što je problem kod ljudi kad ulaze ko čini temetua, odmah u avionu on nije ti hađ. Nemaš ti ništa sa hađom. Ti sa hađem nemaš ništa. Hađ još uvijek nije počeo. Ti nije tiš umru. Zaboravi, kao da ne ideš na hađ nikako. Nije ti umru. A o hađu ćemo razgovarati u Meki. Tada ćeš nijetiti šta? Hađ. Nijete. Osmog dana Zulhidžeta, je ovom Tarvije, nazvan je tim imenom zato što su ljudi iznosili vodu iz Mekije da poje hađije na Mini. Izlaze prije podne, u vremenu duha, najbolje da se krene 9 sati, 8-9 sati, da se krene polako prema Mini i dođe se, znači, na Minu. I ovo je sunnet koji je, pa kada smo kazali, kod polovine hađija zapostavljen, možda ne bismo pogriješili. Ali da ne budemo pesimisti, kazat ćemo kod trećine. U najmanju ruku trećina hađija, a opet podlačimo možda lahko i polovina, nikako ne izlazi osmog dana Zulhidžeta na Minu. Ovdje se boravi, znači na Mini, dođe se prije podne, klanja se podne, kindija, akšem, jacija i saba. Ovdje se klanja 5 vakata. Svaki se vakat klanja u njegovo vrijeme i krati se podne i kindija i jacija. Znači, krate se na 2 rekiata bez spajanja. 2 rekiata bez spajanja. Ispravno je da se krati. To je stav izrazite većine uleme i jedino koje je ovdje upotpunio bio je od prvih generacija bio Osman radijallahu ta'ala, odnosno sahaba. I zato Ibn Mesud je osudio ovaj postupak na jedan lijep način. Kada je upitan o tome, rekao je, kaže, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem ovdje kratio i Ebu Bekr i Omer, kaže, kamo sreći. A klanjao je 4 rekata iza imama, upotpunio je. Nije pravio gužvu i nered. Pa kada je upitan, kaže, innel hilafe kullahu šar. Kaže, razilaženje, cijepanje je, kaže, šar, zlo. Pa je klanjao, kako je klanjao halifa muslimana, radijallahu ta'ala anhu, Osman ibn Affan. U svakom slučaju, znači, klanja se 5 vakata i sabah se klanja i nakon što se rasvane dobro i sunce iziđe. Tek nakon izlaska sunca kreće se, kuda? Prema Arefatu. Ovdje nam je mjerodavan izlazak sunca, a kada klanjamo sabah namaz na Muzdalifi, krećemo sa Muzdalife kada se dobro rasvane i ne čekamo izlazak sunca. I to ljudi često miješaju. Znači, sa Mine osmog dana Zulhidžeta, odnosno bolje kazati 9. dana, ujutro dana Arefata, se kreće nakon izlaska sunca. A napusta se Muzdalifa nakon što se dobro šta? Rasvane. Kad dođe do mjesta nemira, može tu boraviti. Iako, jeli, danas čovjek nije u prilici da on bira gdje će biti. Nego je raspoređen, znači, po grupama, po brojevima, po terminalima, svako ima svoje mjesto. Znači, i dolaziš tamo gdje ćeš boraviti.
lijepo je da se prije podne, ako čovjek dođe, odmori. Prije podne, ako dođe, da odmori. Da bi bio spreman za dobu i ibadet između podne i akšama. Jer je vrijednost arefata između podne i akšama. Ljude ćete naći prije podne, dođu na arefat i digli ruke i dove i plaču. Lijepo, to je lijepo, je dova, to je pohvalno. No međutim, tog istog vidiš nakon podne, nakon ikindije, kako se zabavlja nečim ili spava i strče o tome. To je pogrešno. Ako dođeš prije, odspavaj. Došao si, ne, odmah lezi, spavaj. Ospavaj do podne. Kajlula je prije podne. Može i posle podne, a može i prije podne. Ospavaj lijepo, nakon toga klanjaš podne i kindiju i onda spreman za ibadet. Ja sam bio na hađu ove godine i jedan je, imam, držao nam je hutbu, pustili smo ga da nam drži hutbu. Pričao je, znači, zaista hutbu, znači da je rasplakao pola hađe. Znači, predivno. Predivno čovjek govori. No, međutim, između podne i kindije još samo što nije hrkao. To je belaj. Postičeš ljude na jedno, a radiš drugo. Ne, čovjek treba, znači, to vrijeme da iskoristi maksimalno u dovi, u učenju Kur'ana, u zikru. Jer je to odabrano, znači, vrijeme i hajru dua, dua u jevmi arafa. Pa to vrijeme ne treba, znači, nikako znači, propastiti pukim mjelom ili pićem ili pričom nekakvom od koje nema nikakve koristi. Ne smeta da se čovjek osježi da promijene abdest i slično tome, ali treba iskoristiti ovo vrijeme, znači, u dobu. U svakom slučaju, da ne bismo govorili o arefatu, jer nakon toga nam dolazi, znači, govor o ovom ruknu četvrtom, od najvećih ruknova hađa, znači arefat i tavaf sigurno. O njemu ćemo govoriti posebno u narednom predavanju, a ovdje, znači, se klanja podne i ikindija skraćeno i spojeno. Na ome mjestu se klanja podne i ikindija skraćeno i spojeno. I svi muslimani na zemlji, svih mezheba i opredeljenja i usmjerenja, klanjaju podne i ikindiju ovdje spojeno i skraćeno. Hanefijski učenjaci ne dozvoljavaju spajanje namaza na putu. Jel u redu? A dozvoljavaju spajanje na ovome mjestu. Jel u redu? Zna li neko kako to hanefijski učenjaci tumače? Uzme ih samo, bravo. Mutevatir predaje. Zašto mu tevatir predaje? Nije to baš tako, kako ste rekao, ne samo mu tevatir predaje, nije to baš tako. Ali vezano za mu tevatir predaje. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Inna salate kanet alel mu'minine kitaben mevkuta." Jel u redu? Namaz je vjernicima određena vremena propisana. Imaju vremena, a tačno na kojima se slaže ulema. Pitanju neki vremena postoje blago razilaženje poput pitanja ikindije i tako dalje. No međutim, u globalu se slažu da svaki namaz ima šta svoje vrijeme i da se ne smije ni jedan namaz odgoditi do narednog šta? Namazskog vremena, u redu. Hanefijski učenjaci kažu, vi hoćete na putu da spojite namaze i da podne klanjate u ikindijsko vrijeme. Mi imamo mutevatir argument, a to je ajet da ikindija ima svoje vrijeme. A ti hoćeš sa hadisima koji su ahad da to izmijeniš. Pa da to vrijeme preučeš u drugoj luredu. Ili da spojiš namaska vremena. Kažu, mi to ne prihvatamo, nego samo da tođe isto sa mutevatirom, a mutevatira nema. Pa dobro, kažemo, onda šta je onda sa arefatom? Zašto ovdje spajati? Kažu, pa došli su mutevatir hadisi. Svako ko je prenio hađ poslanika od ashaba, salosaname, svi su prenijeli da je poslanik sam ovdje šta? I nema razilože. Kažu, zato. Znači, da neko ne bi sada pomislio da su hanefi iskućenje spali u šta u kontra, oni su postavili pravilo i oni se drže svoga pravila. A postavili su pravilo i drže se pravila. I to je ispravno. Ispravno je šta? Držati se pravila. Iako je ispravno da pravilo nije ispravno. Ispravno je da pravilo nije ispravno, zato što ovdje se ne radi, braćo, ovo znači ne znači nikako da
da se uzima vrijednost hanefijskih učenjaka. Hanefijski učenjaci su ulema ummeta, kada bi se mi svi danas složili i vikali u jedan glas, oni ostaju ulema i priznati kod islamske uleme i to ne uzima njihove vrijednosti. Međutim, pravilo koje su postavljene nije precizno. Zato što ovaj hadisi, to nije derogacija. To je samo, znači, pojašnjenje. U određenim, znači, u protivnom, u mnogo slučajeva dolazi, znači, zato hanefijski učenjaci kažu, nema namaza za kišu. Dobro, zašto nema namaza za kišu? Kaže uzvišeni Allah, kaže u Kur'anu, ostanfiru rabbekom innehu kane gafara, jursili semaja aleikum idrara. Otražite oprost od Allaha. On će vam poslati obilnu kišu. Obilnu će vam kišu slati. Kaže, to je došlo u Kur'anu, je došlo da kada dođeš u situaciju da nema kiše, tražiš šta? Oprosta. Pa kažem, ali imaju hadisi koji su došli kod poslanika, kod Buhari, kod muslima, kažu hadisu ahad. Pa tu onda dođe se u situaciju da se ponekad moraju, znači, hadisi ostaviti po strani. Tako da je, znači, problem je u pravilu. Ali ti moraš, kada gledaš nekoga sa kim se ne slažeš, moraš gledati njegovo pravilo koje je postavio. Jel u redu? Pa kroz to pravilo onda sudiš čovjeku. A ne da ti postaviš pravila, pa na osnovu svojih pravila šta sudiš drugima. Tako da je ono što su oni radili, odnosno hukm ovaj koga su kazali po ovome pitanju, hanefijski učenjaci je ispravan, shodno znači pravilu koga su postavili, rahimehumullahu ta'ala. Dobro. Govorit ćemo znači o Arefatu i što to naredno dođenju. Allah ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sallam.